Rimca sa svojim rovnačkim timovima i timovima za spašavanje, nakon dobijene informacije da su dva lica, radni spreduzeća Čengi, pala u vodu, stupili odmah u pretragu terene u cilju spašavanja i pretrage u nalaska lica. Na osnovnih informacija koje smo dobijali od svjedoka i ovo što su timovi radili, konstatujemo da radi vodostaja rijeke i vremenskih uslova trenutno nismo mogući se da pronađemo lica. Nastavljamo potragu u ranim jutarnjim satima na osnovu dogovora našeg menadžmenta i kolega koji će nam pružiti pomoć u kontrolnoj civilnoj zaštiti. Evo, možete li nam reći ko je sve učestvovao u potrazi? Za učešće u potrazi, znači specijalna policijska jedinica, kantonalna civilna zaštita, GSS, općine Zavidević i Žepče, koliko ja znam. Da li su neki tragovi pronađeni na ovoj dionici koji ste pretraživali? Tragova trenutno nema, to su samo informacije svjedoka koje možemo uzeti kao subjektivne dokaze. A kad kažete nastavit će se ujutru potraga, da li to znači u donjem toku rijeke Bosne oko, ne znam, Maglaja, Dobe? Znači, potraga se nastavlja od lica mjesta prema nizvodno rijeku gdje nam tragovi to budu govoriti. Koliko sati ovako imati? Pa pretpostavljamo da će menadžment nama reći da ćemo nekako deliti. Ko su radnici, da li ste obavili, obavili na poradce? Ne znam, to možete tražiti rukovodstva preduzeća. Hvala vam.